Dobro jutro, pilići! Ispusti šaljisto, matiraj svoju kranjicu u dva poteza. Kafica u krevetu i odlazak na pijacu. Ma idi u peršu. Dobro jutro, studenti! Dan je za učenje, noć je za preslišavanje. Ma sram da te budu. Što? Sad će da vas probudi ovaj miris jutarnji. Dobro jutro, džezveri! Šta piju, džezveri? Piju, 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 piju. Don Cafe. Miriše na dobro.